Prvi predizborni skup stranke Demokratske akcije u Unsko-sanskom kantonu održan je u petak 21. septembra na lokaciji Starog grada u Velikoj Kladuši. Tom prilikom predstavljeni su kandidati SDA na svim nivoima vlasti za ovogodišnje opće izbore. Općinski odbor SDA Velika Kladuša ima ukupno 5 kandidata na listama. Asmir Ćufurović, doktorica Semra Pajazetović i Ćamil Čuturić kandidati su SDA za Skupštinu Unsko-sanskog kantona, dok su Husnija Kudić i Senad Kajdić kandidati za Parlament Federacije Bosne i Hercegovine, odnosno Parlamentarnu skupštinu BiH. Predsjednik općinskog odbora SDA Velika Kladuša Asmir Ćufurović kazao je da je ovo prvi predizborni skup ove stranke u Unsko-sanskom kantonu i pozvao birače da daju podršku kandidatima SDA na predstojećim oktobarskim izborima. Evo, općinski odbor stranke Demokratske akcije Velika Kladuša je održao svoj večeras predizborni skup. To je prvi predizborni skup na Unsko-sanskom kantonu i kampanja na ovaj oblik kampanje u stvari krenuo iz Velike Kladuše. Ja se prije svega želim zahvaliti građanima Velike Kladuše na ogromnoj podršci na večerašnjem skupu. Ovo je bio veličanstven skup. Želim i pozvati da prate sve aktivnosti stranke Demokratske akcije u Velikoj Kladuši na čitavom kantonu. Naravno, želim i pozvati da izađu na izbore 7. oktobra, da podrže stranku Demokratske akcije, njene kandidate za sve nivove vlasti i naravno podrže Šefika Džafrović za kandidata Bošnjačkog člana predsjedništva ispred stranke Demokratske akcije. Stranka Demokratske akcije za Skupštinu Unsko-sanskog kantona ima 35 kandidata. Nosilac liste je Almin Handanagić, koji je u Velikoj Kladuši poručio da je započet pobjednički skup, zaključivši da je uz snažnu SDA snažna i Bosna i Hercegovina. Kada je u pitanju Parlament Federacije Bosne i Hercegovine, ovu stranku predstavljaće 14 kandidata na listi, čiji je nosilac Asim Kamber. Kamber je na predizbornom skupu između ostalog izrazio zadovoljstvo što se u manjem obimu govori o kandidatima i stranci, a više o državi Bosni i Hercegovini i njenim putevima u budućnosti. Jedan od kandidata za Parlament Federacije Bosne i Hercegovine je Husnija Kudić. Kudić je mišljenja da je sa posebnog mjesta Starog grada poslana snažna poruka nastojanja za povezivanje Velike Kladuše sa ostalim općinama i gradovima Bosne i Hercegovine. Nosilac kantonalne liste SDA za Parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine je aktualni federalni ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Šemsudin Dedić, koji je kazao da je poslana pobjednička poruka. Prema njegovim riječima, SDA će pružiti stabilnost, razvoj i integraciju Bosne i Hercegovine. Pozvao je sve kandidate i stranke na fer i korektnu političku borbu koja će se ugledati u rezultatima. Stranka Demokratske akcije večeras u Velikoj Kladuši održala prvi predizborni skup i pošaljemo poruku da ovih izbora, da ćemo mi biti pobjednici izbora i da će SDA biti ta koja će u narednom periodu pružiti stabilnost, razvoj, integracije našoj zemlji na putu Europske unije i NATO saveza. Također, pozivamo sve druge političke subjekte na jednu fer i korektnu kampanju, da se takmičimo u dobru i da svi skupa prezentiramo ono što smo radili i šta ćemo raditi u narednom periodu, kako bi građani 7. oktobra mogli izabrati one koji imaju najbolje programe. Stranka Demokratske akcije i njeni kandidati kroz svoju izbornu platformu nude najbolji program za građane ove zemlje, jer projekat koji smo započeli na put evropskih integracija sigurno i sa znanjem i sa kadrovima stranka Demokratske akcije može najbolje iznijeti u ovoj zemlji. Naredni predizborni skup SDA u Unsko-sanskom kantonu biće održan 27. septembra u Bosanskom Petrovcu. Zamjenik predsjedavajućeg zastupničkog doma Parlamentarne skupštine naše zemlje i potpredsjednik SDA Šefik Džaferović, kandidat je ove stranke za bošnjačkog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine na predstojećim općim izborima u našoj zemlji, koji će biti održani 7. oktobra. Ovogodišnji slogan SDA u predizbornoj kampanji glasi Snaga naroda.